Dobar dan, pratite emisiju Federacija danas. Ministar vanjskih poslova Igor Crnadak donio je odluku kojom zabranjuje predstavnicima Ministarstva vanjskih poslova da sudjeluju u aktivnostima vezanim za organizaciju komemorativnog skupa u Potočarima 11. srpnja. Ovakvu odluku Crnadak obrazlaže pozivajući se na nedavne izjave načelnika Srebrenice Ćamila Durakovića, koji je, kako kaže, poručio premijeru Srbije Aleksandru Vučiću da nije dobrodošao u Srebrenicu. Crnadak dodaje da na ovaj način ugrožen jedan od osnovnih prioriteta vanjske politike Bosne i Hercegovine, čime se nanosi ogromna šteta našoj zemlji. Ministar Crnadak izražava žaljenje zbog ovakve odluke, kazavši da iskreno poštuje sve žrtve u Srebrenici, ali da se retorikom načelnika Durakovića narušavaju odnosi sa susjednim zemljama i stvara antievropska atmosfera, te ugrožava vanjsko politička pozicija. U saopštenju još stoji da će Ministarstvo BiH kroz aktivnosti svog diplomatskog protokola u skladu sa zakonom i međunarodnim obavezama asistirati ministrima i svim visokim zvaničnicima tokom njihovog boravka u BiH. U Srebrenici je održan posljednji sastanak Organizacionog odbora za obilježavanje 11. srpnja. Pripreme za obilježavanje 21. godišnjice zločina nad Bošnjacima u Srebrenici odvijaju se planiranom dinamikom. Predsjednik organizacionog odbora i načelnik opštine Srebrenica Ćamil Duraković izjavio je da su sve pripreme za komemoraciju obavljene i da aktivnosti počinju sutra, te da se nadaju da neće biti nikakvih neprijatnosti. Mi smo sve napisali i propisali, ali bojim se da svako od nas mora za sebe preuzimati odgovornost i ponašati se adekvatno na taj dan. Na sastanku se diskutovalo i o zloupotrebi srebreničkog cvijeta koji je simbol memorialnog centra u Potočarima, što mnogi gradovi u Bosni i Hercegovini koriste za ličnu dobit i ukoliko se taj trend nastavi, počinioci će biti pravno gonjeni. Mnogi pa i u Gračanici i na drugim mjestima to duži niz godina zloupotrebljavaju, od to prave privatni posao i mislim da na takav način ponižavaju i memorialni kompleks i žrtve. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović rekao je da žrtve zaslužuju da dženaza 11. jula protekne dostojanstveno. To je naš dug. Kao što očekujemo i prisustvo velikog broja gostiju koji će doći vođeni svojim ljudskim zovom. Na ovogodišnjoj komemoraciji i kolektivnoj dženazi u Potočarima bit će sahranjeni posmrtni ostaci 127 žrtava. Čelnici šest zemalja Evropske unije i šest zemalja Zapadnog Balkana okupit će se u Parizu na trećem samitu Berlinskog procesa koji je pokrenut prije dvije godine kako bi se zemlje Jugoistočne Europe kroz regionalnu suradnju na konkretnim projektima približile Evropskoj uniji. Berlinski proces je nastavak procesa Brdo-Brijuni koji su 2013. godine pokrenule Hrvatska i Slovenija. U Parizu će se okupiti delegacije 12 zemalja, 6 iz zemalja Evropske unije, Hrvatske, Slovenije, Njemačke, Francuske, Italije i Austrije i 6 iz zemalja Zapadnog Balkana, Albanije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Kosova, Crne Gore i Srbije. Na sastanku će se razgovarati o dosad ostvarenom napretku u dva područja, povezivanju prometne i energetske infrastrukture na Zapadnom Balkanu kako bi se potaknula ekonomska saradnja, te o napretku u inicijativama za mlade da bi se povećala njihova mobilnost unutar regije i Evropske unije. Biće riječi i o evropskoj perspektivi zemalja Jugoistočne Evrope. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić optimističan je kada je riječ o učestvovanju Bosne i Hercegovine na samitu lidera zemalja Zapadnog Balkana. Bosna i Hercegovina će biti vrlo angažirana strana učesnica u takvoj regionalnoj saradnji i u konačnici donosimo jednu lijepu vijest, to je da i dalje ostajemo zemlja koja u sklopu Berlinske inicijative Connectivity Agenda realizira svoje obaveze. Trećem samitu Berlinskog procesa prethodio je sastanak članova predsjedništva Bosne i Hercegovine sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel u Berlinu. Neispunjeni uslovi za razmatranje aplikacije za članstvo BiH u Evropskoj uniji poput neusaglašenog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju rezultirali su obećanjem pomoći Njemačke. Njemačka zaista želi biti od velike pomoći Bosni i Hercegovini koliko god je to moguće i u berlinskom procesu i na putu BiH prema Evropskoj uniji i NATO-u, jer taj put nije nimalo jednostavan. Tokom sastanka šest zemalja Zapadnog Balkana potpisat će ugovor o osnivanju regionalnog ureda za saradnju mladih, a održat će se i zasebni sastanci ministara vanjskih poslova i privrede zemalja učesnica.
Bivši predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić stigao je u prijateljski posjet Demokratskoj fronti, prilikom kojeg se susreo sa predsjednikom DF-a Željkom Komšićem. Mesić je istaknuo da evropski put Bosne i Hercegovine nema alternativu. S tim se složio lider DF-a, zaključivši da je adaptacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju trenutno najaktualnije pitanje. Put u Europu sigurno je svima interesantan, samo i Evropska unija mora voditi računa i o perifernim dijelovima. Ono što se tiče Bosne, ja ću vam reći, najveći zadatak je pred političkim elitama Bosne i Hercegovine. To je najlakše reći, ali vrlo teško ostvariti. Na nama je da tu priču i dalje nastavimo, da taj proces prihvatimo i kao svoj proces. Zahvalimo svima onima u Europskoj uniji koji nas tu podržavaju i na neki način, moram reći, vuku jednostavno ka Europskoj uniji. Rok za podnošenje kandidacijskih listi za lokalne izbore u BiH istekao je u 16 sati. Predsjednici SDA i SBB-a Bakir Izetbegović i Fahrudin Radončić predali su popodne Središnjem izbornom povjerenstvu u BiH kandidacijske liste za predstojeće lokalne izbore u našoj zemlji. Od ranije je poznato da će ove dvije stranke nastupiti zajedno kada je u pitanju izbor načelnika i gradonačelnika. Tijekom dana kandidacijske liste predali su i SNSD, HDZ 90 te Stranka za BiH. Inače, ovjereno je 455 političkih subjekata. Lokalni izbori u našoj zemlji bit će održani 2. listopada. Pripadnici sektora kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona izvršili su rano jutros pretres prostorija tvrtke Tuzla Kvarc zbog nezakonite eksploatacije kvarcnog pijeska. Izuzeta je obimna dokumentacija o financijskim malverzacijama u ovoj tvrtki. Tužiteljstvo Tuzlanskog kantona je ponovo otvorilo istragu o ovom poduzeću zbog višemjesečne eksploatacije kvarcnog pijeska bez koncesije i poslovanja pod sredstvom fiktivnih računa. Pripadnici sektora kriminalističke policije mjesecima su istraživali kriminal u Tuzla Kvarcu da bi rano jutros ponovo izvršili pretres uprave firme i eksploatacionog polja u Bukinju. Policijska akcija je izvršena u momentu kada je ova firma u punom kapacitetu kršila važeće zakone i propise, nelegalno poslovala i eksploatisala kvarcni pijesak. Prilikom pretresa su privremeno oduzete određene radne mašine, odnosno jedan rovokopač, 4 teretna motorna vozila, oduzete određena poslovna dokumentacija firme Tuzla Kvarc, mobitel i druga oprema koju su koristili zaposlenici i menadžment ove kompanije, kao i određena količina kvarcnog pijeska koja je iskopana u proteklom periodu. Samo je tražena određena finansijska dokumentacija za period koji sam rekla od 1.4. do 30.6. I ta dokumentacija se uredno predaje, originalna, eno pravi se sad zapisnik da se može, da se zna šta su izuzeli i oni nose tu dokumentaciju sa sobom. Sve ono zbog čega su završili na sudu, Tuzla Kvarc i njen vlasnik Smail Velagić ponovo su učinili proteklih nekoliko mjeseci, poslovali posredstvom fiktivnih računa i eksploatisali pijesak bez koncesije. Odgovorne osobe u firmi Tuzla Kvarc i firma Tuzla Kvarc kao pravno lice počinili krivično djelo teška krađa, jer su u tom periodu, a period će se precizno utvrditi, protupravno vršili eksploataciju i prodaju kvarcnog pijeska sa ležišta kvarcnog pijeska u Bukinju. Menadžment Tuzla Kvarca nije poštovao čak ni sporazum koji je potpisala ta firma sa gradom Tuzla još jednom privatnom firmom, kako bi se zbog svih blokiranih računa Tuzla Kvarca nastavila proizvodnja. Međutim, taj sporazum Tuzla Kvarc je dobio zahvaljujući dramatičnom penjanju radnika na silose, ali odredbe tog sporazuma za menadžment ove firme ostale su samo mrtvo slovo na papiru. U praksi Tuzla Kvarc je poslovao, eksploatisao i prodavao velike količine kvarcnog pijeska suprotno pravilima potpisanog sporazuma. Ponovili su krivična djela zbog kojih im se već sudi i vodi opsežna istraga. Dok se 15 ozlijeđenih rudara rudnika Abid Lolić Bila oporavlja u bolnicama u Novoj Biloj i Travniku, u rudniku još traju očevidne i istražne radnje o uzrocima nesreće. Ravnatelj rudnika ističe da im je od petka blokiran račun zbog blagorečeno nedomaćinskog odnosa ranijih uprava.
Treći su dan rudarski inspektori u rudniku u kojem je u subotu došlo do eksplozije. Vrše se uviđanje radnje, uzimaju izjave od rudara i pregleda projektno-tehnička dokumentacija. Tokom dana su, kažu, sve produktivne dijelove jame osposobili za normalno provjetravanje. Na direktan upit da barem preliminarno kaže je li bilo urušavanja krovine ili zapaljenja metana, odgovara. Urušavanje krovine nije bilo, to se konstatuje na licu mjesta, a ova druga opcija se ispituje. Naravno, sve one repromaterijala koji smo našli na licu mjesta, vrlo vjerovatno će se ispitati dodatno. Dok inspektori rade, u jami nema proizvodnje, a direktor rudnika kaže kako bi više volio da su novinari stigli u petak kada im je Federalna porezna uprava blokirala račun. Naravno, ne spori potrebu da se plate dugovi, ali kaže trebalo je o tome misliti ranije. Ukupna dugovanja rudnika bili na dan mog preuzimanja ove dužnosti su bila oko 30 milijuna. Bolje je bilo i za rudnike i za ovu državu da su, ako ništa, prije 10 godina krenuli s tim aktivnostima. Jer godinama je, kaže, neko šutio na blago kazano nedomaćinski odnos ranijih uprava u ovom, ali i ostalim rudnicima. No ovome će tokom sedmice razgovarati u nadležnom ministarstvu. Gradonačelnik Bihaća Emčad Galijašević i njegov savjetnik Smail Toromanović pušteni su iz pritvora. Tužiteljstvo Unsko-sanskog kantona izreklo im je mjere zabrane obavljanja službenih dužnosti, zatim zabranu prilaska zgradi gradske uprave Bihaća na udaljenost manju od 100 metara, kao i zabranu sastajanja sa jednim brojem poduzetnika s područja Bihaća i Unsko-sanskog kantona. Mjere zabrane izrečene su i za gradonačelnikovu suprugu Adelaidu Galijašević. Isplata mirovina za lipanj počinje u četvrtak ovoga tjedna. Umirovljenici i ove godine tako neće praznično proslaviti Bajram. Nakon što su njihova primanja posljednjih mjeseci kasnila i do 20. u mjesecu, blagdan dočekuju praznih džepova. Uprkos zahtjevu penzionera da isplata penzija počne 1. jula putem pošte, a 4. jula putem banaka, Upravni odbor Federalnog zavoda za penziono i invalidsko osiguranje je donio odluku o početku isplate penzija 7. jula. Ovo je negativno za sve penzionere, a posebno one penzionere koji imaju najniže penzije, za njih će biti zaista obilježavanje bajramskih dana jako teško. Iz Zavoda penzionog i invalidskog osiguranja poručuju kako je ova situacija izazvana nezakonitim isplaćivanjem plaća u pojedinim institucijama i privrednim društvima u vlasništvu države. Ipak, kažu da je ovakav način isplate penzija dogovoren. Isplatni datum je u skladu sa sporazumom koji je potpisan između penzionera i vlade, gdje je definirano da isplata počne 5. mjesecu ili narednog, 1. narednog radnog dana, što je slučaj ovog mjeseca. Dok penzioneri čekaju svoju najnižu penziju od 326 maraka ili zajamčenu od 434 marke, troškovi stanovanja, komunalija, hrane i lijekova ne čekaju. Prosječna mjesečna potrošnja domaćinstava za maj mjesec 2016. godine iznosila je za domaćinstva s jednim članom 871,71 KM. Isplata junskih penzija će kao i proteklih mjeseci trajati 10 radnih dana, a ne kao što je obećano do 10. u mjesecu. Kvaliteta života u našoj zemlji svakim danom je sve lošija. Veliki broj nezaposlenih i mizerne mirovine dodatno povećavaju siromaštvo u našoj zemlji. Samim tim, mnogo je onih kojima treba tuđa pomoć. Dovoljan pokazatelj je broj korisnika javnih kuhinja. Kada je prije 4 godine otvorena Merhametova javna kuhinja u Gračanici, njezine usluge je koristilo oko 200 građana u stanju socijalne potrebe. Danas je taj broj dvostruko viši. Među stotinama građana Gračanice i okoline koji preživljavaju zahvaljujući Merhametovoj narodnoj kuhinji je i Nihad Hadžić. Teško bi se, kaže, preživjelo da nije ove pomoći. Isključivo sam ostao na kuhinji. Zarež je nekako, ako se uspijem snaći, struja i to, posla nema, zdravlja nema. Pa ima penzija, nije baš i dijete bolesno. Ovo vam puno znači? Ja. Svoja vrata kuhinja je, uprkos otporima za građane u stanju socijalne potrebe, otvorila prije 4 godine. Krenuli smo od 200 obroka, međutim sad je trenutno cirka 400 svakih dan, pa i više. Javna kuhinja opstaje zahvaljujući podršci regionalnog centra iz Tuzle, općine Gračanica i brojnih donatora. Ne treba mi bolja nagrada, neko kad nam dođe neka donacija pa da mi njima možemo da jedu.
jer žalostno ima ljudi dosta gladni. Iako su mnogi u Gračanici, jednoj od ekonomski prosperitetnijih sredina u BiH, smatrali da ovom gradu nije potrebna javna kuhinja, njeno postojanje se pokazalo opravdanim. Ubjeđenje sam da bi bilo teže sad zatvoriti kuhinju nego što je bilo otvoriti. Nije jednostavno riječ čovjeku, ne možeš, od danas nemaš više mogućnosti da primaš, a znaš da je egzistencija u pitanju. Osim u sjedištu u Gračanici, obroci se distribuiraju na još 5 lokacija, a za oboljele i nemoćne osigurana je dostava na kućnu adresu. U Brčkom je danas izvanredno zasjedao parlament, a razmatrane su i u zaključku usvojene 2 odluke koje se tiču imenovanja 2 vršitelja dužnosti u Fondu zdravstvenog osiguranja i javnom poduzeću komunalnom. Predlagači su bili zastupnički klubovi aktualne parlamentarne većine u Skupštini distrikta. Odluke o imenovanju vršioca dužnosti Fonda zdravstvenog osiguranja Brčko distrikta uslijedile su par dana prije isteka mandata trenutnoj direktorici Sandri Tučić, koja će nastaviti da djeluje i kao vršilac dužnosti, ali i nakon znatno ranijeg isteka mandata direktoru javnog preduzeća Komunalno, Admiru Nukoviću, na čije mjesto kao vršilac dužnosti dolazi Nermin Rejzović. Parlamentarna većina pravda nužnost donošenja odluka kako bi se izbjegla mogućnost. Mogućnost znači nekima da budu doživotni direktori javnih preduzeća, što nije cilj nikome, dakle u Brčkom distriktu. Na kraju krajeva to nije praksa nigdje u svijetu. Taj sistem smo svi prevazišli. S obzirom na izostanak sa sjednice Skupštine dvojice poslanika HSS-a, usvojena su i 2 zaključka kako bi se izbjeglo kršenje statuta distrikta, koji predviđa glasanje najmanje 3 poslanika iz reda jednog naroda za odluke koje trebaju afirmativne glasove. Pozicija je oštro kritikovala ove poteze. Nastavlja se, nažalost, praksa grubo kršenje statuta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine s jedne strane, a s druge strane diskriminacija ili uskraćivanje prava jednom narodu koja su zagarantovana statutom. Dakle, mi imamo metode koje pravno koristimo, pokrivamo, da ne može niko blokirati ni opstruirati i na to nema pravo. Nakon zaključaka moguće je pravo podnošenja apelacije Apelacionom sudu Brčkog distrikta o utvrđivanju statutarnosti ovakve odluke, kazao je Ribić misleći na poslanike HSS-a. Općinsko vijeće u Čeliću je razmatralo kupovinu pokretnih stvari tvornice Frutex, kao i raspisivanje javnog poziva za investicijsko ulaganje u ovu tvornicu za preradu voća i povrća. Gigant koji je imao izuzetan značaj za kompletnu regiju, a koji već 16 godina nije u funkciji, konačno bi mogao početi sa radom. Imovina koja se nalazi u krugu ove fabrike u stečaju procijenjena je na oko 158.000 maraka. S obzirom da ta imovina čini nedjeljivu cjelinu ukupne fabrike, a općina Čelić je u cijelosti pokrenula sve ukupne aktivnosti na revitalizaciji i pokretanju te fabrike, bilo je sasvim neozbiljno da se općina Čelić ne pojavi kao kupac. S tim u vezi, dakle, općina Čelić će izraziti namjer i uzeti tu imovinu kako bi sačuvala cjelinu fabrike i kako bi sa budućim investitorom što je moguće prije revitalizirala ovu fabriku. Prijedlog o davanju saglasnosti opštinskom načelniku za izdvajanje budžetskih sredstava za kupovinu ove imovine jednoglasno je prihvaćen. Zadatak opštine Čelić u proteklom periodu bio je da obezbjedi oko 3 miliona maraka koji bi pokrili sva dugovanja. Uslov za investitora bio je da zadrži djelatnost i revitalizira fabriku, što podrazumijeva pokretanje proizvodnje, razvijanje kooperativne mreže i stavljanje u funkciju pogona za otkup i preradu. Na radost svih nas javila se domaća firma, respektabilna, rekli bismo, koja je iskazala interes za pokretanje proizvodnje u fabrici za preradu voća i povrća u Čeliću. Sirovina ne bi bila problem, jer 90% stanovništva ovog kraja živi od poljoprivrede, a ključni problem im je plasman. To je velika stvar za proizvođače povrća, voća, za preradu, da bi se ljudi imali čime baviti, da imaju gdje te svoje proizvode plasiraju. Pokretanjem proizvodnje direktno bi bilo zaposleno oko 100 radnika, dok je indirektni broj mnogo veći. Istovremeno proizvođači bi imali organizovan otkup, zagarantovan plasman i sigurnu zaradu. S ciljem pomaganja mladima da osnuju vlastite poslove na efektivan način, Fondacija 787 održala je konferenciju u hotelu Europa pod nazivom Mladi poduzetnici, pokretačka energija u svijetu, neiskorišteni resurs Bosne i Hercegovine.
Veliki broj mladih iz Bosne i Hercegovine nakon što prođe kroz obrazovni sistem pokušava naći posao u matičnoj državi u skladu sa svojom profesijom. Često nailaze na razočarenje i prepreke pri pronalasku posla. Radije biraju napuštanje države dok tek rijetki optimisti ostaju u našoj zemlji i pokušavaju pokretanjem vlastitog biznisa sebi osigurati egzistenciju. Iako smo završili fakultete, većina nas, mislim da možemo pokrenuti svoj vlastiti biznis i da to nije neki bauk kao što su mnogi smatrali. Fondacija 787 je prepoznala potencijal u poduzetništvu i aktivnosti koje obavlja doprinose razvoju Bosne i Hercegovine. Ova nevladina neprofitna organizacija osnovana je samo s jednim ciljem, a to je promjena pozicije mladih u našoj zemlji. Učesnici su mogli naučiti o razvoju biznis kanvasa, finansijskoj pismenosti, porazima koji ih očekuju kada krenu da se bave biznisom. I pored loših uslova u kojima se nalaze mladi naše zemlje, uspjeh ipak u najvećoj mjeri zavisi od volje i angažovanosti da se dođe do posla. Jedan od uzroka ovakvog stanja jeste i sama pasivnost mlade populacije u našoj državi. Trebaju ljudi da radi na sebi, pogotovo mladi ljudi. Sam fakultet nećemo obezbijediti ni posao, nećemo obezbijediti neke vještine, tako da se stvarno mladi ljudi moraju fajtati za svoju poziciju jer je takva konkurencija. Susretanje sa različitim izazovima, konstantna stopa nezaposlenosti, društvena diskriminacija, mito, korupcija, okolnosti su koje tjeraju mlade da samostalno kreiraju vlastiti biznis. Upravo ova fondacija podržava sve one koji žele da iskoriste svoj potencijal. U Bosanskom Petrovcu uhićen je policajac. Zbog čega je uhićen, reći će nam naše kolege iz Bihaća. Aita, dobar dan. Dobar dan iz Bihaćkog ITC-a. Zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo primanje dara ili drugog oblika koristi, uhapšen je 36-godišnji policajac NM iz Bosanskog Petrovca. Naime, nakon što su u policijskoj stanici u Bosanskom Petrovcu slovenski državljani prije 3 dana prijavili da im je u obližnjem naselju Kolunić naplaćena mandatna kazna za navodni saobraćajni prekršaj u iznosu od 25 eura, te da pritom nisu dobili nikakvu potvrdu, pripadnici interne kontrole i krim policije Uskosanskog kantona proveli su zajedno sa postupajućim tužiocem istragu koja je i dovela do ovog hapšenja. Ovim putem je pokazano više novo opredjeljenje uprave policije, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova, za aktivnu suprotstavljanje svim oblicima korupcije, a ujedno pozivamo građane da sve informacije koje imaju, naravno sve situacije u kojima se može dovesti u slučajeva korupcije, da prijave Ministarstvo unutrašnjih poslova, kako za pripadnike policije Uskosanskog kantona, tako i za namještenike, državne službenike, svi drugi službi i institucija. A Bajram je praznik koji je i za djecu poseban, naravno zbog Bajramluka. Za djecu bez roditeljskog staranja Centra Duga u Kulen Vakufu i ovog puta udruženje Srce Cazina obezbijedilo je prigodne poklone. Za 22 štićenika Duge, udruženje Srce Cazina i Međlis Islamske zajednice Cazin obezbijedili su bajramske poklone. Za bebe su to pelene, a za stariju djecu nova odjeća koja će biti samo njihova. Djeca se jako obraduju poklonima, posebno im to znači što je to, da kažem, nova odjeća koja je samo njihova i koju oni naravno imaju, znači, samo za sebe, jer inače u Centru Duga je nemoguće da svi imaju svoju odjeću. U centru nam kažu da sva djeca imaju zajedničku odjeću jer sredstva koja dobijaju isključivo su donatorska i potrebna su za svakodnevno održavanje centra. Ono što je posebno važno da svakoga puta, svakoga dakle bajrama, svaki bajramluk za svako dijete se bira ponaosob i onda to donese zaista jednu posebnu notu topline, sve ono na čemu smo istrajavali. A već je 10. godinu zaredom ovo udruženje u saradnji sa cazinskim javnim preduzećima, općinom i privrednicima barem za Bajram obradovalo mališane Duge. U akciji darivanja učestvuje i cazinski međlis. Nadamo se bar da ovim putem donesemo malo osmijeha na lica ove djece i zbog toga nam je drago. Naravno, željeli bi da na ovom mjestu nema ovolikog broja djece. Mujakić dodaje da je naša ljudska obaveza briga i pomoć onima koji još sebi ne mogu pomoći, a nagrada je svakako više nego neprocjenjiva. Radostan osmijeh na dječijem licu. Sanja, za danas toliko iz Bihaća. Doviđenja.
Hvala i da za javljanje. Muslimani širom svijeta sutra obilježavaju jedan od dva najznačajnija islamska blagdana. Ramazanski bajram muslimani će obilježiti kraj posta. Prvi dan bajrama počinje jutarnjom molitvom pod nazivom Bajram namaz, a traje tri dana. Tim povodom Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović uputio je čestitku svim vjernicima, istaknuvši da su istinske vrijednosti zalaganje za istinu, izbjegavanje svađe te praštanje, jer to učvršćuje vezu među ljudima i narodima. Draga braćo i sestre, Bajram dočekujemo kao vjerničku radost, kao nagradu za naš ramazanski trud. Bajram je usićenost naših duša, blagost naših srca, širina naših ruku kojima dočekujemo rodbinu i prijatelje. Bajram dočekujemo osokoljeni snagom naše vjere i ohrabreni njezinim ljepotama, čvrsti u uvjerenju da smo na tome putu, da samo na tome putu možemo postići uspjeh i spas na oba svijeta. Ramazanski bajram čestitam svim muslimanima i muslimankama u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i u bošnjačkoj dijaspori. Želim da ga u miru, sreći i beričitu dočekuju sa svojim najbližim i najdražim. Bajram Šerif Mubarek Olsu. Vrijeme je za priče iz Zeničko-Dobojskog kantona. Što se tamo danas događalo, reći će nam naše kolege iz Zenice. Jasna, dobar dan. Dobar dan iz Zeničkog studija. Komisija za procjenu šteta na teritoriju Zeničko-Dobojskog kantona odobrila je sredstva u iznosu od 40.000 maraka i uputila vladi ovog kantona na konačno odobravanje nakon što je dobila zahtjev od općine Olovo, u kojoj je zbog mogućnosti pokretanja stijene koja je ugrožavala ljudske živote i stambene objekte proglašeno stanje elementarne nepogode. Sredstva će biti isplaćena na račun kantonalne uprave civilne zaštite Zedo kantona i upotrebljena za stabilizaciju stijenske mase od daljeg pokretanja kako bi se spriječilo ugrožavanje naseljenog dijela općine Olovo. A kroz projekt Youth Leadership, koji je financiran od vlade Sjedinjenih Američkih Država, grupa srednjoškolaca je stečeno iskustvo o liderstvu i aktivizmu u društvu sprovela u djelo tako što je u saradnji sa javnim preduzećem za upravljanje i održavanje sportskih objekata u Zenici obnovila sportska igrališta na Kamberovića polju. Kako bi dobili pozitivnu ocjenu u projektu mladog liderstva nakon 25-dnevnog boravka u Sjedinjenim Američkim Državama, grupa zeničkih srednjoškolaca odlučila se da u svom gradu obnovi sportske terene. U povratku iz Sjedinjenih Američkih Država treba da realizira jedan projekat na terenu. Naša prvobitna zamisao bilo pozornica na otvorenom u Zenici, međutim, to se nije moglo realizirati. Onda smo sa gospodinom Feđom se našli i dogovorili da realiziramo ovaj projekat, to je obnovu košarkaških i odbojkaških terena. Da se sa skromnim sredstvima može napraviti mnogo, vidljivo je već na jednom od tri terena koji će kroz nekoliko dana dobiti novi izgled i biti dostupni građanima. Investicije je negdje u visini cca 10.000 maraka, ali mislim da je to sasvim dovoljno da se ovi tereni dovedu u jedan puno bolji red. Mislim da možemo popraviti i napraviti sve terene u gradu, staviti ih u funkciju i uraditi još puno više. U cilju popularizacije sportskih aktivnosti ovog ljeta najavljeno je postavljanje rasvjete da bi se obnovljeni tereni mogli koristiti u noćnim satima, što je svakako nedostajalo građanima Zenice. Zenica bogatija za nove terene, a mi vam nove informacije iz Zeničko-Dobojskog kantona donosimo već u srijedu. Do tada, doviđenja. Hvala, ja sam za javljanje. U požaru koji je danas u popodnevnim satima izbio u sarajevskom naselju Marijin dvor nije bilo ozlijeđenih, a situacija je pod kontrolu stavljena oko 16 sati. Izgorjela su dva stana u potkrovlju zgrade. Još nije poznat uzrok požara. Pred kraj emisije, kao i obično, pogledajte prognozu vremena za sljedeće dane. Sutra će u našoj zemlji preovladavati malo do umjereno oblačno i sunčano. Tijekom dana razvojem na oblake u jugozapadnim, zapadnim i središnjim dijelovima moguće je i kratkotrajan pljusak. Jutarnja temperatura od 12 do 17, a na jugu od 19 do 24 stupnja. Najviša dnevna od 25 do 31, na jugu od 30 do 34 stupnja Celzijevih. U srijedu nestabilno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. U četvrtak prije podne oblačno, tijekom dana razvedravanje. Temperatura zraka bez većih promjena.
Federaciji danas toliko. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.